zadovoljstvo mi je i izuzetna čast da kažem da smo upravo na Senatu Univerziteta Crne Gore okončali fazu reformi Univerziteta Crne Gore usvajanjem nastavnih programa i silabusa i zaokružili jedan značajan, rekla bih, sveobuhvatan i možda najveći zahvat u reformama na Univerzitetu Crne Gore do sad, kojim smo ovaj univerzitet pripremili za visoko obrazovanje u evropskom prostoru i koji u tom referentnom okviru nakon uspješne akreditacije koju s pouzdanjem očekujemo može da biva rame uz rame sa evropskim univerzitetima. Ono što bih htjela da kažem, da smo nastavne programe i silabuse radili u posljednjoj fazi u finišu ovog procesa, ali da je cijeli proces zapravo tekao gotovo 2 godine i da danas možemo reći da je taj gotovo 2-godišnji proces pripreme i realizacije reformi i akreditacije Univerziteta Crne Gore okončan u velikom zadovoljstvu i velikom saglasju svih univerzitetskih jedinica u konstruktivnoj saradnji u, rekla bih, jednom istinskom kapacitetu saradnje i, kako bi se to moglo reći, osjećanja pripadnosti, svijesti o zajedničkoj odgovornosti ove temeljne institucije crnogorskog društva u budućem periodu. Nas naravno čeka da sve ono što je sada isplanirano, do utančina pripremljeno, idemo i kroz novu legislativu sprovedemo u djelo, novo ruho u taj model koji je trostepeni, trociklični, koji podrazumijeva jedan i novi kvalitet obrazovanja, ali iznad svega prohodnost naših studenata i nastavnika u evropski prostor visokog obrazovanja, mjerljivi kvalitet, standardizaciju koja je jedinstvena na svim univerzitetskim jedinicama itd. Zadovoljstvo naravno dijelim sa mojim saradnicima i tu smo svi da eventualno javnosti nešto podrobnije odgovorimo na pitanja koja mogu biti zanimljiva ne samo širokoj javnosti nego i našim sadašnjim budućim studentima odnosno njihovim roditeljima i uopšte stručnoj javnosti.